Samo 6 mjeseci nakon što je kao predsjednik Srbije u decembru 1995. godine stavio svoj potpis na dokument kojim je okončan 4-godišnji rat u Bosni i Hercegovini, Slobodan Milošević nastavio je komunicirati sa haškim optuženikom Ratkom Mladićem. U tajnom, ali ujedno i najtransparentnijem telefonskom razgovoru Miloševića i Mladića iz maja 1996. godine, Milošević je prvi i jedini put otvoreno priznao da je stvaranje Republike Srpske dio njegove tadašnje politike i vizije o jačanju buduće Jugoslavije. Mi smo Republiku Srpsku napravili. To je stvar čista. Ovi što se raduju da su nešto mnogo uspjeli, Hrvati, muslimani, tek će se vidjeti šta su uspjeli. Jer mi smo našu granicu potpisali pred 7 velikih sila u Parizu i u Dejtonu i ona je jasna, određena, ali smo je napravili da ostane na tom nivou. Nego smo je napravili da ona sada jača kroz jedan proces koji uopšte ne treba da bude dug, jer nam zato treba samo nekoliko malih pretpostavki, uglavnom formalne prirode, a ništa materijalne prirode, da se prikazi Jugoslavije.